Moto 67. sterijnog pozorja, čije je održavanje od 26. maja do 3. jula, je vreme teskobe. Selektor Milivoje Mlađenović kaže da sterijno pozorje neće biti ni presek, ni prosek pozorišnog stanja u Srbiji i da je prilikom selekcije uživo pogledao 51 predstavu u Srbiji i regionu, a 7 u formi video snimaka. Raduje činjenica da je sve više ženskih autora među piscima, ali i rediteljima i autorskim ekipama. Na kraju, od 9 izabranih predstava, saznat ćete za koju sekundu, 4 predstave su režirale žene. Vedrinu u našu teatarsku stvarnost unosi i činjenica da su među autorima čija su dela odebrana za ovogodišnje pozorje ili oni čiji su predstave procenjene kao vredne, naši i autori koje smo identifikovali ranije kao uspešne na konkursu sterijnog pozorja za savremeni dramski tekst. Ono što ne raduje jeste da je u minuloj sezoni, kao i prethodne sezoni, manji broj dela naših dramskih pisaca, savremenika, etabliranih i uvaženih, koji su nagradama potvrđeni, a naročito nema njihovih proizvedbi na repertoarima Srpskog pozorišta. Svečano otvaranje 26. maja obeležit će premijera predstave Mileva, za čiji tekst je angažovano čak 5 autorki, kaže selektor. To je koprodukcija sterijnog pozorja sa Fondacijom Evropske prestolnice kulture Novi Sad 2022, Narodno pozorište Sombor, i u sklopu tog programskog luka heroine Evropske prestolnice kulture bit će izvedena predstava čiji je radni naslov Mileva, a reč je o Milevi Marić Einstein. Naime, mi smo angažovali 5 autorki da napišu jedan novi tekst o Milevi Marić Einstein, koji su napisali svake svoje perspektive tekstove, a onda su tih 5 tekstova obličile Anica Tomić, rediteljka iz Zagreba, i Jelena Kovačić, koja će raditi kao dramaturg na predstavi, a autorke su tih tekstova Minja Bogavac, Tijana Grumić, Olga Dimitrijević, Vedrana Klepica iz Zagreba i Vedrana Božinović iz Sarajeva, dakle jedan regionalni projekat, i time će biti otvoreno sterijno pozorje, dakle 26. maja na velikoj sceni Srpskog narodnog pozorišta. Od 9 predstava u takmičarskom programu, 5 su prave izvedbe, od kojih su 4 originalne drame, a jedna je dramatizacija romana. Kada se ovome dodaju i podaci da će na otvaranju kao i na zatvaranju sterijnog pozorja biti izvedene prave izvedbe dramskih dela, stiče se optimistična slika o ostvarivanju misije sterijnog pozorja, kaže selektor.